Tuzlaci i svi oni koji u naredne 3 sedmice posjete Tuzlu imat će priliku da uživaju u prazničnim čarima i bogatoj gastroponudi. Organizatori tradicionalne manifestacije Zima u Tuzli, grad Tuzla i turistička zajednica Tuzle ove su godine planirali još bogatiji muzičko-zabavni program. Mi smo proširili naše manifestacijske aktivnosti sa Trga Slobode i Solnog trga i na naš park, gdje ćemo posebno raditi manifestacije za djecu i aktivnosti za djecu. Okitili smo grad najljepše do sada i želimo da ovu zimsku čaroliju, zimski ugođaj na najbolji način poklonimo našim građankama i građanima i dragim gostima, da napravimo da život u ovom periodu svih koji dolaze i žive u Tuzli bude još bolji i još kvalitetniji. Manifestacijom Zima u Tuzli, koju je podržala i turistička zajednica Tuzlanskog kantona, počinje i zimska turistička sezona na području naše kantona. Samo u muzičko-zabavnom dijelu programa planirano je 20 koncerata. Večeras koncertom Džejle Ramović otvaramo Zimu u Tuzli. Već sutra imamo nastup sjajnog benda Perpetuum Mobile. U nedjelju imamo nastup benda Tajni gaz, koji je tribute band Đorđu Balaševiću. U dane vikenda, dakle u subotu i nedjelju, imamo posebno osmišljen program za mališane. U subotu imamo dječje viteške igre ovdje na Trgu Slobode od 12 sati, a u nedjelju imamo maskote, zabavni dječji program sa mađiončarem i klovnovima upravo za naše mališane na Trgu Slobode. Zima u Tuzli je manifestacija od koje će koristi imati privredni subjekti i obrtnici, kroz bogatu gastro ponudu i uslužne djelatnosti. Ove godine je proširena manifestacija Zima u Tuzli i ja sam prezadovoljna, radosna, ja možete misliti kako su obrtnici. Znači da imaju priliku da predstave svoje proizvode, da se predstave ljudima iz grada koji ne znaju za njih i da naravno nešto i zarade, i to je jel bit svega toga. Manifestacija Zima u Tuzli bit će završena 7. januara 2024. godine.